U sportskom centru Despotović u Bijeljini karate klub šampioni organizovali su 14. međunarodni tradicionalni turnir Bijeljina Open Noć šampiona. Iako je smanjen broj učesnika zbog pandemije izazvane koronavirusom, volja i želja kod takmičara nije izostala. O kakvom se turniru radi najbolje govori činjenica da su većina takmičara reprezentativci svojih zemalja. Milorad Marković, predsjednik karate kluba šampioni, istakao je da je jučerašnje takmičenje zapravo provjera snaga kada je riječ o formi i kvalitetu, s obzirom da ih očekuju državna i balkanska prvenstva. Danas je učešće uzelo 30 klubova, oko 250 učesnika, možda i po najmanje ubjedljivo stanje u odnosu na dosadašnje godine koje smo, ali mi smo trebali danas ovo da održimo radi kalendara našega koje se u kalendaru nalazi naš događaj kao kontrolni za sve dosadašnje ove nastupe koje imamo po kalendaru, a to je državno prvenstvo koje nas sada čeka odmah za dva vikenda, pa imamo balkansko prvenstvo. Dakle, to je danas neka provjera naših snaga u smislu toga da pogledamo u kakvoj smo situaciji kada je u pitanju forme i kvaliteta. Karate klub šampioni ima čime da se pohvali jer u svojim redovima imaju mnogo reprezentativaca, kaže njihov predsjednik. Zato u narednom periodu očekuju da ostvare još bolje rezultate, odnosno da nastave da donose medalje sa takmičenja.